Građani Srpske više novca od 1. januara izdvajaju po osnovu naknade za obnovljive izvore električne energije u odnosu na decembarskih 0,0052 marke po kilovatu. Na januarskim računima je nova cijena od 0,0072 po kilovatu. Najviše će biti pogođeni veliki potrošači, a domaćinstva po ovom osnovu plaćaju nekoliko maraka više od nove godine u zavisnosti od potrošnje. Odluka o novoj cijeni donesena je u novembru prošle godine. Jedinična naknada iz tačke 1 ove odluke se utvrđuju u visini od 0,0075 maraka po kilovatu i ne sadrži porez na dodatnu vrijednost, a primjenjivaće se počev od 1. januara 2019. godine, piše u odluci Regulatorne komisije za energetiku Republike Srpske. Naknada za obnovljive izvore električne energije plaća se privatnim proizvođačima, uglavnom vlasnicima malih hidroelektrana na rijekama u Srpskoj. Cijena naknade se povećava jer mimo logike raste broj malih hidroelektrana u Republici Srpskoj, kažu u opoziciji. Novac koji se prikuplja ide u privatne džepove, dakle u džepove pojedinaca, naravno koji su bliski vlasti, jer drugačije ne možete dobijete dozvolu za gradnju mini hidrocentrali. Odluku Komisije za energetiku odobrila je Vlada Republike Srpske. Visina naknade za obnovljive izvore električne energije u Republici Srpskoj nekoliko puta je rasla u posljednjih nekoliko godina.